Republička organizacija za razvoj malih i srednjih preduzeća u skladu sa zakonom imaju obavezu da u toku godine organizuju ovakva dva radna sastanka. Osim prezentacije njihovih aktivnosti, težište sastanka je stavljeno na pronalaženju načina kako konkretno pomoći lokalnim agencijama malih i srednjih preduzeća. Iz Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća ističu da je saradnja sa Bijeljinskom agencijom za razvoj malih i srednjih preduzeća dobra, ali da konkretniju saradnju imaju sa gradskim odjeljenjem za privredu. Nastavit ćemo sa provođenjem obuka koje smo radili u toku ove godine i u jednom dijelu prošle godine. To su obuke za izradu projekata po EU metodologiji. Mogu da naglasim da smo do sad proveli u 34 opštine te obuke koje je prošlo 145 polaznika i što je najvažnija stvar, ti polaznici su napravili određen broj projektnih predloga i prošlo je ukupno 22 projektna predloga vrijedna negdje oko 1.500.000 maraka. Znači, to je novih 1.500.000 maraka koje su ušle u privredu Republike Srpske, odnosno za popravljanje poslovnog ambijenta. Sve opštine nemaju agencije. Mi imamo ukupno 11 lokalnih razvojnih agencija, imamo jednu gradsku razvojnu agenciju, imamo 7 odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, 7 odsjeka ili službi za lokalni ekonomski razvoj i imamo u 6 referata ili referenata za lokalni ekonomski razvoj. To je 58% opština obuhvaćeno, znači tim razvojnim institucijama, dok ostale to nemaju. I nama je zgodnije da radimo sa opštinama koje to imaju i ja bih iskoristio ovu priliku da pozovem opštine i gradove, znači koje nemaju formirane takve institucije, da porade na tom, a pored toga interesantno bi bilo, znači, da opštine, evo, kao što je grad Istočno Sarajevo, da formiraju i međuopštinske razvojne agencije, zbog toga što je to propisano i zakonom da dvije ili više opština, odnosno gradova, mogu formirati. Danas smo, znači, definisali sve aspekte ugovora za provođenje programa praktična nastava na radnom mjestu, koji ćemo potpisati vrlo brzo, za nekih par dana, sa gradskom upravom u Bijeljini. Vrijednost ugovora je, čini mi se, 296.000 maraka, od čega Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća preko našeg programa Prilika Plus sufinansira taj program sa 252.000 maraka. A odnosi se konkretno na nabavku potrebne opreme za 3 srednje stručne škole, znači u oblasti pekarstva, drvoprerade i metaloprerađivačke industrije. Ministarstvo industrije, rudarstva i energetike Republike Srpske podržalo je današnji sastanak na kojem su dobili konkretan uvid u problematiku sa kojom se suočava Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća, zajedno sa lokalnim agencijama, gradskim i opštinskim odjeljenjima za privredu. Na taj način je ministarstvu omogućeno da kroz implementaciju projekata pomogne, kako tvrde, glavnom stubu razvoja Republike Srpske. Podržim ovaj sastanak i ovaj skup da vidim šta se tu dešava na lokalnom nivou, da razmijenimo informacije. Opredeljenost Vlade Republike Srpske u pogledu razvoja malih i srednjih preduzeća je svakako da je Vlada Republike Srpske i Ministarstvo industrije prepoznalo da su mala i srednja preduzeća nosilac razvoja Republike Srpske. To potvrđujemo i time što smo izradili strategiju razvoja malih i srednjih preduzeća koja je u oktobru mjesecu ove godine usvojena na Narodnoj skupštini Republike Srpske. Tu strategiju koja se odnosi na period 2016-2020. godina prati akcioni plan razvoja. Znači, ovdje danas trebamo vidjeti šta je to što lokalne agencije imaju za reći, šta je to što je potrebno malim i srednjim preduzećima na lokalnom nivou i šta je to što Vlada Republike Srpske može uraditi da mala i srednja preduzeća imaju što bolji poslovni ambijent i da se što bolje razvijaju. Današnji sastanak je samo jedna od metoda kako strateški pomoći privrednom razvoju ne samo na republičkom nivou, nego i kada je riječ o lokalnom razvoju malih i srednjih preduzeća. Grad Bijeljina čini sve da u dogledno vrijeme stvori povoljne uslove ne samo za proširenje domaće privrede, nego i stvaranje poslovnog ambijenta koji će privući strane investitore. Privredni ambijent u gradu Bijeljina je u nadležnosti i odjeljenja za privredu i kompletne gradske uprave. Mi smo u poboljšanju lokalnog ambijenta u gradskoj upravi uradili nekoliko krupnih stvari. Sve ono što se tiče lokala,
a to je obezbeđenje prije svega sertifikata, to je business friendly sertifikat smo dobili tokom prošle godine i u fazi je danas resertifikacija. To je ono sve što treba da opredijeli i lokalnog i stranog investitora da prepozna grad Bijeljinu kao grad sa povoljnim poslovnim okruženjem. Uradili sva komunalna infrastrukturna radove koje su potrebni u poslovnoj zoni kako bi domaći investitori i domaći preduzetnici opstali ovdje u Bijeljini, proširili i unaprijedili svoju poslovni ambijent i svoju poslovnu priču. Grad Bijeljina je uključena u projekat pod nazivom Prilika Plus, koji finansira švajcarska vlada. Kroz spomenuti projekat omogućit će se osposobljavanje radne snage na području grada, što će direktno uticati na privredni razvoj na području naše lokalne zajednice. Pored gradske uprave, u realizaciji ovog projekta učestvuju uspješni privrednici, ali i rukovodstvo strukovnih srednjih škola sa područja grada. Je Bijeljina u suštini u prvoj fazi tog projekta učestvovala uspješno, anketirano je 54 firme, odnosno preduzeća na području grada Bijeljina, Ugljevika i Lopara i došli smo do određenih informacija šta bi to trebalo da se unaprijedi. Ključni izazov za naše privrednike predstavljalo pronalaženje kvalitetne, osposobljene radne snage koju bi oni mogli da zaposle. Tako da je u suštini rezultat cijelog projekta bio uz jedan timski rad, ja bih rekla, i srednjih stručnih škola, zatim svih relevantnih institucija, uključujući i Republičku razvojnu agenciju, kao i gradsku upravu i sve ostale relevantne činioce, da dođemo do otvaranja jednog novog smjera u tehničkoj školi u Bijeljini. To je zanimanje stolar, to smo uspjeli da zajedničkim snagama uradimo, tako da imamo sada 28 učenika koji jesu u tom odjeljenju, upisani su, idu na praksu kod naših privrednika. Također smo radili projekte zajedno sa tri naše škole, tehnička škola, poljoprivredna i medicinska škola i srednja stručna škola u Janji. Projekti su, kako smo obaviješteni, odobreni, tako da ćemo imati opremanje u sve tri škole, opremanje učionica za praktičnu nastavu, ali također je uključeno i šest firmi, odnosno privrednika koji su partneri na ta tri projekta. Tako da će se u određenoj mjeri unaprijediti i pružanje, da kažemo, tih usluga za praktičnu nastavu u preduzećima. Unaprijedit će se kroz ovaj projekat, ali ćemo imati opremljene učionice u školama gdje će učenici moći što kvalitetnije da budu obučavani i kako jeste cijeli cilj projekta da se obrazovanje uskladi potrebama privrede. Na tome efektivno radimo kroz druge projekte. Grad Bijeljina čini zaista mnogo na tome da pomognemo našim privrednicima, ali i kompletno građanima da poboljšamo život na području naše lokalne zajednice. Zvanično je praktično 15. decembar. Potpisivanje ugovora će se desiti za nekoliko dana, ali mi pripreme već radimo u saradnji sa RARS-om, a to je da smo već krenuli u specifikaciju opreme i određenih nabavki koje će biti potrebne školi. Tako da ja se nadam iskreno da će to jako brzo da bude implementirano i da ćemo na proljeće već imati opremljene učionice, odnosno radionice koje će služiti našim učenicima da se obuče na najbolji mogući način. Iz Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća sa područja opštine Ugljevik ističu da je u zadnje dvije godine došlo do poboljšanja saradnje između Republičke agencije sa lokalnim agencijama, kao i ostalih jedinica lokalne samouprave. Jedan od primjera i pored bezbroj dobrih projekata koje sprovodi Republička agencija jeste i projekat Prilika Plus, kao i projekat obuke za uspostavljanje, odnosno za prepoznavanje, vođenje i pripremu projekata. Jedan od takvih prvih obuka bila je u opštini Ugljevik i već daje određene rezultate. Mi smo u ovoj godini, zahvaljujući jednim dobrim dijelom toj obuci, sproveli smo tri projekta. Jedan od projekata bio je nabavka plastenika za i vid samo zapošljavanje za u agrobiznisu. Jedan od projekata jeste bio nabavka opreme pčelarima u udruženju Majevačka košnica.
mogućnost saradnje u okviru Evropske mreže preduzetništva kao i daljem jačanju kapaciteta za lokalni ekonomski razvoj bile su teme današnjeg sastanka koji je organizovala Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća, a na kojem su predstavnici svih lokalnih razvojnih agencija i lokalnih zajednica u Republici Srpskoj iznijele svoje konkretne probleme i moguća rješenja.